Inicijativa za promenu naziva glavne Borske ulice Moše Pijade je pokrenuta. Srpski pokret obnove u Boru je svojim mitingom u četvrtak uveče pokrenuo akciju prikupljanja potpisa za podršku inicijativi o promeni naziva ove ulice. Međutim, na miting se nije odazvalo mnogo Borana. Mi smo potomci kneza Lazara, Draže Mihajlovića, kralja Petra, Miloša Obilića, Vuka Dositeja Milankovića, a ne Moše Pijade. Mi nismo potomci Josipa Broza, nećemo nikada ni biti i ovaj miting jednocifren i služi da probudi Srbiju koja spava u komunističkim okovima. U ovoj stranci smatraju da je Srbija danas najdalje od Evropske unije. Vratili su Srbiju 90. Videli ste jutros. Ali ja im garantujem, pošto su vratili Srbiju u 90. i srpski pokret obnove će se vratiti u 90. i postaće ona plava reka jurišnika, milionska plava reka slobode. Prisutnima na ovom mitingu obratio se i Goran Đorđević, predsjednik okružnog odbora Srpskog pokreta obnove iz Zaječara. Prikupljanje potpisa biće nastavljeno i narednih dana.